proteklog vikenda u Vršcu je održan letnji Nakazava kup. U konkurenciji 120 takmičara borilo se i troje Novopazovčana, bračni par Marije i Rade Šavija i Stričević Duško i svo troje su osvojili najsjajnije odličija. Stričević Duško je na svom prvom takmičenju osvojio zlatnu medalju u dve discipline, miks kumite i sport džiu-džica kategorije do 60 kg i proglašen za najboljeg juniora turnira. Marija Šavija radila je borbe i japansko mačevanje, opravdala očekivanje i bila najbolja u ovoj disciplini, a Rade Šavija je osvojio zlato u disciplini sport džiu-džica kategorije preko 100 kg. Ženska rukometna reprezentacija Srbije osvojila je bronzanu medalju na Univerzijadi u Južnoj Koreji pošto je pobedila Češku rezultatom 23-18. Nova Pazova može biti posebno ponosna ovim rezultatom jer je boje Srbije na ovom takmičenju branila i naša sugrađanka Jelena Bursać. U nedelju 19. jula Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici proslavljaju prepodobnog Sisoja Velikog, koji je u srpskom narodu izuzetno poštovan i cenjen kao zaštitnik dece i brzi pomoćnik u svakoj tuzi i nevolji. Prepodobni Sisoje Veliki je i ime koje s ponosom nosi najstariji hram u Novoj Pazovi, pa se zbog toga u našem mjestu ovom prasniku posvećuje posebna pažnja, a ove godine i 15-godišnjica sabora dece Nove Pazove. Uoči praznika dece u subotu 18. jula u hramu Svete Petke od 19 časova biće služeno praznično bogosluženje sa petohlebnicom i sveta tajna jelosvećenje, molitva za zdravlje. U nedelju 19. jula na dan praznika prepodobnog Sisoja Velikog u hramu Svete Petke od 9 časova biće služena sveta liturgija i pričest, a za sve one koji žele da se pričeste dovoljno je da poste 3 dana, četvrtak, petak i subotu, hrana na ulju. Svetu liturgiju služit će više svešteno služitelja, a pevaće i crkveni hor Sveti Vladika Nikolaj Srpski i dečiji crkveni hor Anđelčići. Po završetku liturgije biće služen slavski obred uz posluženje za sve prisutne. Drugog vikenda kulturnog leta 2015. u Novoj Pazovi naši najmlađi sugrađani uživali su uz dečiju predstavu Petar Pan, koja je izvedena u petak 10. jula, a iste večeri nastupili su i Amigos i Akustik. Najposećeniji događaj bio je zajednički koncert Kulturno-umetničkog društva Mladost i Srpskog kulturno-umetničkog društva Oplenac iz Toronta, koji su prikazali sat vremena bogatog programa za mnogobrojnu publiku. Narednog vikenda u okviru kulturnog leta 2015. očekuju nas još dva lepa događaja. U petak 17. jula od 21 čas nastupit će poznati cover sastav Prorok Band. Nedelja 19. jul rezervisana je za najmlađe Novopazovčane. Od 19 časova na programu je dečija predstava Priča o čarobnom štapiću. Prvu polovinu ove sedmice očekuje nas promenljivo oblačno vreme, ali dalje toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom 30 stepeni. Od četvrtka ponovo tropske vrućine sa temperaturama i preko 35.